Sandžačka biznis asocijacija treba imati kontinuirano djelovanje u svim segmentima, a posebno na uspostavi boljeg i normalnijeg ambijenta, rekao je Duljević. Govoreći o razvojnim projektima u Sandžaku, istakao je da se problemi financijske prirode mogu rješavati samo sopstvenim kapacitetima i da treba proučiti potencijalne tačke za ulaganje u razvoj ovog kraja. Taj političko-privredni klan zadaje teške udarce našoj privredi, našem razvoju. Taj političko-privredni klan ubija zdrave ideje, uporno se trudi da obesmisli svaku ideju i volju za životom na ovom prostoru. On je naglasio da je jedan od kvalitetnih resursa Sandžaka jeste kvalitetna radna snaga koja se razasula po cijelom svijetu u potrazi za poslom i da je više od 10.000 Bošnjaka napustilo Sandžak. Imam podatak da je otkako su ukinute ove vize, Schengen vize za Srbiju, da je više od 10.000 Bošnjaka napustilo Sandžak tražeći da kažem hljeb za sebe i svoju porodicu. O tome niko nije. Još jedan problem smo zapazili, pokušali smo i tu nešto da uradimo, međutim, imajući u vidu kakav je taj politički ambijent u Sandžaku i sve ukupni ambijent, niko nije imao razumijevanje. Puno je zakonske regulative koja narušava poslovni ambijent, ometa normalno poslovanje, daje prednost kapitalu izvana nad kapitalom domaćih, što opet nema nikakvog smisla, kapital je kapital i on treba da ima svoje mjesto. On je posebno naglasio problem korupcije koji postoji u poslovanju u našem kraju i da je način dodjeljivanja javnih tendera nerealan. Puno je oblika korupcije, način kako se dodjeljuju javni tenderi, javni poslovi je više nego sraman za one koji o tome odlučuju, jer nisu obezbeđeni uslovi da odnosno jednaka prava na učešće kod dobijanja javnih poslova